Potpisan je memorandum o razumijevanju između Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i OSCE-a. Tako će OSCE nastaviti pružati pomoć Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine u pribavljanju stručnih mišljenja i stavova relevantnih međunarodnih organizacija o svim pitanjima koja su u nadležnosti Centralne izborne komisije. Poručili su i da će izbori sljedeće godine regularno biti raspisani i održani. I ne vidimo ni jedan razlog da to ne učinimo. Mislim da bismo da to ne učinimo svi završili u tužilaštvu jer bismo kršili zakon. Izbori će biti održani prve nedelje u oktobru 2018. godine, opći izbori. Jedini razlog da to ne bude prve nedelje u oktobru je ako se to slučajno poklopi sa nekim vjerskim praznikom, pa ćemo onda to malo pomjeriti. Pa kratko rečeno, nema opcije, nema šanse odgoditi izbore. Hoće biti 2018. u oktobru.